Danas je u Kukujevcima izvršena zamena postojeće saobraćajne signalizacije novom na raskrsnici državnih puteva kod benzinske pumpe na samom izlasku iz sela. Od danas vozači koji budu saobraćali iz pravca Kuzmina prema Kukujevcima i obrnuto nalaziće se na glavnom putu, a oni od Erdevika prema Kukujevcima na sporednom. U toku su radovi na postavljanju i obeležavanju saobraćajne signalizacije ovdje u Kukujevcima na raskrsnici, odnosno mjestu ukrštaja državnih puteva 2A reda broj 120 i 2B reda 315. Postavljenom saobraćajnom signalizacijom će se izvršiti izmjena režima saobraćaja i to tako da će pravo prvenstva prolaza imati vozila koja se kreću državnim putem 2A reda broj 120, odnosno putnim pravcem Šid, Kukujevci, Petlja, Kuzmin. Razlog za ovu izmjenu režima saobraćaja je pre svega važnost državnih puteva u okviru referentnog sistema državnih puteva i saobraćajno opterećenje na njima. Državni put 2A reda je državni put višeg ranga i znatno većeg saobraćajnog opterećenja u odnosu na državni put 2B reda 315. Sa druge strane, na ovoj raskrsnici je sama geometrija ove raskrsnice otežava preglednost puta vozačima koji se kreću iz Kukujevaca prema Šidu, odnosno od autoputa prema Šidu, pa samim tim je i povećan broj saobraćajnih nezgoda sa težim posljedicama. S tim u vezi, izmjena režima saobraćaja će sigurno doprineti bezbednijem i lakšem odvijanju saobraćaja na ovom delu puta, odnosno smanjenju broja saobraćajnih nezgoda sa težim posljedicama. Radovi se izvode u skladu sa projektom saobraćaja i saobraćajne signalizacije na državnim putevima prvog i drugog reda kroz naselja na teritoriji opštine Šid. Na predmetnu projektnu dokumentaciju je pribavljena saglasnost upravljača državnih puteva, odnosno javnog preduzeća Putevi Srbije, i rešenje Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture kojim se odobrava postavljanje ove saobraćajne signalizacije. U narednom periodu biće obavljeno i okresivanje granja pored puta kako bi preglednost za vozače bila što bolja.